Treću sednicu lokalnog parlamenta karakteriše veoma obiman dnevni red. Zasedanje je i ovog puta obavljeno uz uvažavanje svih mera koje propisuje medicinska struka, uz nošenje maski i fizičku distancu kad je u pitanju zaštita od koronavirusa. Najvažnija tačka o kojoj se danas raspravljalo svakako je bila odluka o završnom računu budžeta opštine Šid. Na osnovu Zakona o budžetskom sistemu, Skupština donosi ovakvu vrstu odluke po isteku budžetske godine da se sumiraju rezultati poslovanja za tu budžetsku godinu na koju se završni račun odnosi. Naravno, on se odnosi na period od 1.1. do 31.12. te budžetske godine, u ovom slučaju 2019. godine. Podatak na koji bi stavila akcenat je ono koliko smo ukupno ostvarili prihoda i primanja i koliko je izvršeno rashoda i izdataka tokom 2019. godine. U pitanju je iznos od 1.062.989 dinara ukupno ostvarenih prihoda. Ukupno izvršeni rashodi su u iznosu od 1.082.249.000 dinara, što nas dovodi do finansijskog deficita tokom 2019. godine u iznosu od 19.260.000 dinara. Koji je pokriven sredstvima preneti iz ranijih godina i povlačenjem sredstava kredita koje smo realizovali tokom 2019. godine. Najviše diskusije bilo je oko izveštaja o radu javnih preduzeća za prvih 6 mjeseci ove godine i izveštaja o radu javnih ustanova za prošlu godinu, koji su danas usvojeni većinom glasova. Između ostalog, stigle su i pohvale od strane predsjednika Skupštine i nekih odbornika na rad javnokomunalnog preduzeća Vodovod i javnokomunalnog preduzeća Standard, a direktor javnog preduzeća Zavoda za urbanizam, Milan Jandrić, obavestuje odbornike da će ovo preduzeće raditi plan generalne regulacije Šida. Samostalni odbornik Vojvođanske partije Dragana Santrač tokom rasprave o usvajanju izveštaja o radu javnokomunalnog preduzeća Javna rasveta, usluge i održavanje iznela je primedbe na cifre koje stoje u tom izveštaju i da se ne slaže sa tim da se zaposli još jedno lice u preduzeću koje, od kako je osnovano, konstantno posluje sa gubitkom. Rad na trećoj skupštini je bio izuzetan. Odbornici su došli u maksimalnom broju. Svi koji nisu bili tu bili su opravdano odsutni. Ono što može da se okarakteriše je da jedna prava demokratska atmosfera u kojoj i oni koji imaju za i protiv mogu to da iskažu i da to urade na jedan pravi i kulturan i civilizovan način, što je svakako želja i cilj novog saziva parlamenta i mene kao neko ko predsedavam njim, da takva atmosfera bude i dalje i da naravno sva pitanja, sve ono što je vezano za život i rad stanovnika opštine Šid se na ovim mestima, u ovim prilikama na ovakav najbolji način i razmotre i svi aspekti svih problema, nađu rješenje, donesu odluke, a sve u cilju boljeg života i rada. Pored toga, donete su i odluke o otuđenju određenih nepokretnosti iz javne svojine opštine Šid na pojedinim katastarskim parcelama i prenosu prava korišćenja određenih objekata.